Resorni ministar smatra da će oblast brige o starima imati ekspanziju u narednom periodu, zbog čega će se resorno ministarstvo truditi da u tome učestvuje koliko god je moguće. Zadovoljan je, priznaje, radom gerontološkog centra Banja Luka, a nada se da će menadžment i zaposleni u ovoj ustanovi nastaviti da pružaju uslugu na postojeći dobar način. Ja već dugo znam da ovo je jedna od dobro organizovanih ustanova koja radi jako kvalitetno i ovo danas što smo vidjeli stvarno jeste nešto jako dobro i nešto što daje nadu da ćemo i mi kad dođemo u takozvanu treću životnu dob, kad nam treba pomoć drugih, imati i ovakvu i slične ustanove, tako da sami korisnici su jako zadovoljni, odnosno prezadovoljni. Ja baš sam razgovarao sa gospođom koja kaže da je živjela i proputovala u 17 evropskih i svjetskih država radi svoj posao i da je ovdje našla to sve što joj treba i da se vratila u Republiku Srpsku. Direktor centra Vinko Lolić izjavio da je kapacitet ove ustanove 300 korisnika, ali da postoje i liste čekanja za prijem, što pokazuje da je kvalitet njenog rada dobar. On je dodao da je mjesečna cijena boravka za potpuno zdrave korisnike 650, a za korisnike kojima je potrebna 24-časovna njega 725 maraka. Tako je. Velika je, naravno, ono pod navodne znake konkurencija, međutim konkurencija je samo kvalitet. Vi sami kad uđete vidite kako izgleda ovaj centar, da je to zaista centar sa najnovijim standardima. Mi smo uveli sve ISO standarde u radu, od kuhinje, medicinskog osoblja i ostalo. I naša je deviza da je korisnik na prvom mjestu. Samo zadovoljstvo naših korisnika i lista čekanja govori da zaista pružamo izuzetno kvalitetnu i zdravstvenu i svaku drugu vrstu usluge u našem centru. Anketirani stanari doma kažu da su zadovoljni uslovima boravka i nivoom pruženih usluga. Zadovoljni su smještajem, biti uslugom i sve. Dobro, dobro. Fino. Što ono kažu, nema niko da galami na nas i da ne rede neke, sve dobro. Jesam zadovoljni. Ma, šta ću, moram da budem. I dobro i loše, znaš kako ti. Plaćanje za korisnike u stanju socijalne potrebe preuzimaju centri za socijalni rad u iznosu od 50%, dok vlada za takve korisnike daje subvenciju od 100 maraka, precizirao je Lolić.